Milivoje Manić Albanta, Put do večnosti. Rođen 20. decembra 1901. u selu Kostur, kod Pirota, u siromašnoj seljačkoj porodici. Završio osnovnu školu, izučavao potkivački zanat u Pirotu. Godine 1924. odselio se u Obrenovac i tu je radio do rata. Izvesno vreme radio je kao potkivački radnik u Valjevu. Član partije postao 1937. godine. U narodnooslobodilačkoj vojsci stupa 1941. godine. Jula 1941. prilikom formiranja Kosmajskog posavskog odreda, Albanta je izabran za zamenika komandira posavske čete. Učestvuje u borbama za odbranu Užica, a na Kadinjači je teško ranjen u Vilcu. Bio je zamenik komandanta posavsko-tamnavskog odreda i komandant bataljona. Da ne bi pao živ u ruke neprijatelju, ubio se 3. marta 1942. godine u skeli kod Obrenovca. Za narednog heroja proglašen je 27. novembra 1953. godine.